Dobroveče, pratite vesti. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović danas je posetio domaćinstvo Lončar u Belegišu u prisustvu resornog pokrajinskog sekretara Čedomira Božića i predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. Cilj posete je sagledavanje situacije na terenu kako bi u razgovoru sa poljoprivrednim proizvođačima porazgovarao o aktuelnoj situaciji u ovoj oblasti i o tome na koji način mogu nadležni da pomognu. Podsticajna sredstva i brojni konkursi za podršku agraru samo su neki od načina. Domaćini Nikola i Marko Lončar, koji se bave povrtarstvom u plasteničkoj proizvodnji na skoro pola hektara i na otvorenom polju, takođe uzgojem tovnih pilića i svinja, kažu da su u velikoj meri za razvoj svog domaćinstva koristili podsticajna sredstva, prvenstveno iz pokrajinskih fondova. Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, rekao je da opština takođe svake godine izdvaja značajna sredstva za poljoprivredu, trudeći se da pomogne manje gazdinstvima, tako da je i sada u toku konkurs za 200 manjih gazdinstava koji mogu da dobiju od 50.000 do 150.000 dinara. Susretu sa resornim ministrom i sekretarom prisustvovalo je oko 20 prevashodno mladih poljoprivrednih proizvođača iz Belegiša i susednih sela. Epidemijska slika nešto je bolja. Sudeći po COVID brojkama, Srbija polako izlazi iz maksimuma trenutnog talasa epidemije. Smanjen je broj novozaraženih i redovi ispred COVID ambulanti su nešto manji. Struka upozorava da to nije prava slika jer su ljudi manje odlazili kod lekara tokom praznika, te da će se realna situacija videti tek za nekoliko dana. Zabrinjava veliki broj pacijenata u crvenim zonama na respiratorima kao i broj preminuli. U cirkulaciji su Omikron, njegova podvarijanta Stealth, kao i Delta soj. Najugroženiji su najstariji građani, ali sve više i deca. Od ponedeljka 21. februara u svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji primenjivaće se prvi model nastave, odnosno učenici će nastavu pohađati neposredno, odlučio je tim za praćenje i koordinisanje primene preventivnih mera u radu škola. Uprava za kapitalna ulaganja autonomne pokrajine Vojvodine saopštila je danas da je za finansiranje i sufinansiranje kapitalnih i infrastrukturnih projekata u pokrajini obezbeđeno ukupno 3 milijarde i 724 miliona dinara. Uprava je objavila 6 novih konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda, zatim lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, osnovnog obrazovanja i vaspitanja, razvoja sporta i kulture. Javni konkursi za finansiranje i sufinansiranje projekata trajeće do 4. marta ove godine. Informacije o konkursima, načinu i rokovima prijave mogu se pronaći na internet prezentacijama Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine. I pored stalnih apela, broj dobrovoljnih davalaca krvi drastično je smanjen zbog epidemije koronavirusa. Brojni pacijenti zbog toga čekaju na zakazane operacije. Trenutno su najpotrebnije nulta i B krvna grupa, zbog čega je upućen apel svima koji se dobro osjećaju da dobrovoljno daju krv. Najpotrebnije su nulta krvna grupa i negativna i pozitivna, kao i B krvna grupa. Tradicionalno je najveći deficit sa svim krvnim grupama koje imaju negativan faktor. Vakcina protiv COVID-a nije kontraindikacija za davanje krvi, tako da davaoci mogu biti i vakcinisani građani. Prema najavama iz EPS-a za ponedeljak 21. februar planirano je isključenje struje u Staroj Pazovi od 9 do 12 časova u Kamenjarevoj ulici od kućnog broja 75 pa do kraja ulice. Nakon tesnog poraza na svom parketu od ekipe Novog Pazara, košarkaši Dunava i Starih Banovaca će se u subotu 19. februara sastati sa ekipom Kolubare. Dunav je trenutno na 8 pobeda, dok ekipa Kolubare ima pobedu manje. Obe ekipe imaju nekoliko zaostalih utakmica, ali će ova u okviru 24. kola Admiral Bet košarkaške ligi Srbije biti izuzetno važna, jer će ista za Dunav biti šansa da se izvuče iz opasne zone. Utakmica se igra u Hali parku Staroj Pazovi sa početkom u 18 časova.
Vreme sutra pretežno sunčano, posle podne i uveče na severu, a tokom noći i u ostalim krajevima zemlje postepeno na oblačenje i zahlađenje, mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura od minus 1 do 8, najviša dnevna sutra će ići i do 19 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.